Sledi dnevna informativna emisija Dan. Poštovani gledaoci i slušaoci radio televizije Caričin grad, pratite informativnu emisiju Dan. Spremnost Srbije na kompromis u dijalogu sa Prištinom biće uzeta u obzir prilikom otvaranja poglavlja, poručila je Angela Merkel u Beogradu. Nemačka kancelarka podržava reforme u Srbiji koje su, kako kaže, pokazale prve pozitivne rezultate. Premijer Aleksandar Vučić je zahvalio Merkelovoj na doprinosu u politici mira i istakao da očekuje podršku Berlina. Nemačka kancelarka Angela Merkel izjavila je po dolasku u Beograd da Srbija može da računa na podršku Berlina kada je reč o dijalogu sa Prištinom i dodala da je samo pitanje vremena kada će poglavlja biti otvorena. Vučić je ukazao da je Merkelova uvek jedan od najznačajnijih gostiju i da posebno želi da joj zahvali što je veoma doprinela politici mira i dobrih odnosa na Balkanu. Ja ni večeras nisam molio gospođu Merkel ni za novac, niti za otvaranje poglavlja, iako je Nemačka najvažnija zemlja Evropske unije. Ja sam rekao da mislim da smo mi mnogo toga uradili, da mislim da smo mnogo toga napravili što nije bilo lako, što je bilo veoma teško i da očekujemo podršku Nemačke. Što se Nemačke tiče, ja moram da kažem da kada od njih dobijete uslovi ili kada od njih nešto čujete, da se oni vrlo precizno toga drže i da su veoma pouzdan partner. Voleo bih kada bi svi drugi bili pouzdan partner kao što je Nemačka, a trudim se i daću sve od sebe da Srbija bude bar upola pouzdan partner kao što je Nemačka. Mi svoju Srbiju volimo najviše na svetu i verujem da je to najbolji put za našu zemlju. Trgovinska razmena dve zemlje dostigla je 3 milijarde i 118 miliona evra, a Nemačka je, dodao je Vučić, i druga zemlja u koju Srbija izvozi, a kompanije te zemlje zapošljavaju 26.000 ljudi u Srbiji. Angela Merkel je pozitivno ocenila i reforme koje je Srbija preduzela i poručila da one daju prve rezultate. Ljudi moraju da stežu kaiš, ali te mere daju prve rezultate, a u tom pravcu idu i procene MMF-a, rekla je Merkelova. Te reforme će omogućiti privredi Srbije da radi na dobroj osnovi, što će se ocrtati i na bilateralnim odnosima, dodala je Merkelova. Razgovorom sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem i predstavnicima nevladinog sektora, nemačka kancelarka je završila svoju zvaničnu posetu Srbiji. Predsjednik Republike Srbije Tomislav Nikolić je povodom ruskog veta na predlog rezolucije o Srebrenici izjavio da je to veliki dan za Srbiju, ne samo zato što je sprečeno bacanje ljage na ceo srpski narod u pokušaju da se proglasi genocidnim, već zato što je danas Rusija pokazala i dokazala da je pravi i iskren prijatelj. Rusija je prijatelj koji zna da ceni prave vrednosti i koji dobro dobrim vraća. Nisu pojedine zemlje ovom rezolucijom pokušale da anatemišu Srbe zato što su stvarno počinili genocid, već je trebalo kazniti Srbe zato što nisu pristali na ucene i ultimatume, rekao je Nikolić. Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o Bosni i Hercegovini završena je neusvajanjem britanskog predloga rezolucije o Srebrenici, pošto je Rusija kao stalna članica uložila veto. Predstavnici 10 zemalja su podržali rezoluciju, 4 zemlje su bile uzdržane, a ambasador Rusije pri Ujedinjenim nacijama Vitalij Čurkin je bio protiv, a nakon glasanja predsjedavajući sednice je konstatovao da rezolucija nije usvojena. Posle toga ruski ambasador pri Ujedinjenim nacijama Čurkin je zatražio minut ćutanja za žrtve u Srebrenici. Čurkin je ponovio stav da britanski predlog rezolucije izaziva podele i zatražio da se o njoj ne glasa. On je naglasio da Rusija je želela izbalansiran dokument, ali je izjava Moskve ignorisana, primetio je i dodao da je važno što će se u Srebrenici na obeležavanju godišnjice zločina učestvovati predstavnici Srbije, te da ne bi bilo dobro da se rezolucijom utiče negativno na napore u cilju mira i stabilnosti. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin i šef predsjedništva Visokog komisarijata Ujedinjenih nacija za izbeglice u Srbiji Hans Friedrich Schoder otvorili su kolektivni centar za prihvat migranata u Preševu. U kolektivnom centru koji se nalazi u potpuno adaptiranoj zgradi preduzeća za obradu duvana, migranti će po ubrzanoj proceduri dobijati odgovarajuće dokumenta, hranu i medicinsku pomoć. Ministar Vulin, koji je i predsjednik radne grupe za rešavanje problema mešovitih migracionih tokova, rekao je da otvaranjem centra Srbija pokazala da je ozbiljna država. U centru je, pored punktova za prihvat i pružanje pomoći migrantima, otvorena i potpuno adaptirana i klimatizowana posebna prostorija za prihvat majki sa decom.
Prema podacima Crvenog krsta u Preševu, u poslednjih nedelju dana svakodnevno u to mesto pristiže između 800 i 1000 migranata. Vulin je ponovo pozvao sve zemlje Balkana i Evropske unije da zajednički rešavaju problem migranata. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Rasim Ljajić izjavio je danas da je veliko interesovanje za dodelu vaučera za letovanje u Srbiji i da se zbog toga razmišlja o produžavanju roka za prijavljivanje građana. Prijavljivanje je počelo u ponedeljak, a do danas se prijavilo dvostruko više ljudi nego u prva dva dana. Po velikom broju poziva na telefone koje je ministarstvo otvorilo kako bi se zainteresovani mogli raspitati o načinu prijavljivanja, zaključujemo da će značajan broj građana iskoristiti ove vaučere, rekao je ministar Ljajić. On je naglasio da je jedna od najčešćih primedbi koje upućuju građani da je dat prekratak rok za prijavljivanje, jer ljudi u Srbiji nemaju naviku da 3 ili 4 meseca unapred planiraju svoj odmor. Zbog toga razmišljamo da produžimo rok za podnošenje prijava za dodelu vaučera i tu odluku ćemo doneti do kraja nedelje, najavio je Ljajić, naglašavajući da će ministarstvo pokušati da olakša procedure za prijavljivanje, kao i da u hodu ispravi sve ostale eventualne nedostatke. Građani od 15. jula mogu na šalterima Pošta Srbije da podnesu prijave za vaučere u vrednosti od 5.000 dinara za plaćanje smeštaja u nekoj od turističkih destinacija u Srbiji, a vaučeri se mogu koristiti u 243 ugostiteljska objekta u Srbiji koja su se prijavila na konkurs Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Svi koji žele da vide kako radi jedna od najstarijih malih srpskih hidroelektrana u Sićevu kod Niša, sagrađena po ideji Nikole Tesle, mogu krenuti u organizovani obilazak sutra, 10. jula, na rođendan ovog naučnika. Kako najavljuju iz turističke organizacije Niš ka hidroelektrani Sveta Petka, se kreće sutra u 10.45 sa parkinga ispred gradske kuće. Zainteresovani će vidjeti jednu od najstarijih hidroelektrana kod nas. Sagrađena je na osnovu pronalazaka i ideja Nikole Tesle i Đorđa Stanojevića 1908. godine, još uvek je u funkciji i jedna je od retkih svedoka početka elektrifikacije Srbije i Niša, kažu u turističkoj organizaciji Niš. Nakon toga planiran je odlazak do manastira Svete Petke, koji je sagrađen 1898. godine na temeljima starijeg sakralnog objekta iz 16. veka. U povratku će učesnici ove ture proći i kroz živopisne predele klisure Jelašnica. Ovaj obilazak se organizuje u okviru Teslinih dana koji se u Srbiji održavaju od 6. do 12. jula povodom rođendana ovog velikog naučnika i Međunarodne godine svetlosti. U vladi Srbije predstavljena je procena broja stanovnika opština Preševo, Bujanovac i Medveđa. To je procena broja stanovnika tih opština za 2011. godinu u vreme tadašnjeg popisa stanovništva. Izračunato je da je opština Bujanovac u to vreme imala 38.300 stanovnika, dok je opština Preševo imala 29.600, a Medveđa 7.452 stanovnika, navodi se u saopštenju potpredsjednice vlade i ministarke uprave Kori Udovički. Međunarodna zajednica angažovala renomirane eksperte koji su radili na proceni tokom juna, navodi se u saopštenju i dodaje da su eksperti imali podršku Republičkog zavoda za statistiku i drugih državnih organa. Predstavnici albanske nacionalne manjine su izrazili negodovanje tom procenom, te je Kori Udovički pozvala međunarodne eksperte da odgovore na sva pitanja. Ceo proces je realizovan u saradnji sa misijom OEBS-a u Beogradu i ambasadama Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije i delegacije Evropske unije u Beogradu i uz posredovanje koordinacionog tela za 3 opštine Preševo, Bujanovac i Medveđa. Vlada Srbije naime prošle nedelje usvojila zaključak na osnovu kojeg će ovako urađena procena broja stanovnika biti u zvaničnoj upotrebi do sljedećeg popisa stanovništva. Za emisiju Dan, radio televizije Caričin grad, Milorad Cvetković. Načelnik gradske uprave za privredu i poljoprivredu u Leskovcu, Boban Sokolović, rekao je da se u ovogodišnjoj žetvi očekuje prosječan prinos pšenice između 3,5 i 4 tone po hektaru, prenosi Beta. Pšenica je prošla fazu nepovoljnih vremenskih uslova, pogotovo u aprilu, kada je bila u fazi intenzivnog porasta i oprašivanja. U drugoj polovini maja i u prvoj polovini juna vremenske prilike bile su izuzetno povoljne za njen razvoj, pa se očekuje prosječan prinos, istakao je Sokolović. Pod pšenicom se na teritoriji grada Leskovca nalazi nešto manje od 11.000 hektara, a setva je realizovana sa 90% u odnosu na plan.
Vremenske prilike u maju i junu bile su izuzetno pogodne za kukuruz, koji se sada nalazi u fazi intenzivnog rasta i pred fazom je metličenja, koji je pripremna faza oplodnje. Kukuruz je ove godine na teritoriji grada zasijan na 12.000 hektara, što je 96% od plana, dodao je Sokolović. Što se tiče Jablaničkog okruga, žetva ove povrtarske kulture odvija se na površini od 23.000 hektara sa očekivanim prinosima od 5 do 8 tona po hektaru, što je nešto niže u odnosu na prošlogodišnju. Inače, poljoprivrednici još ne znaju koja će biti otkupna cena žita. Podsećamo, prošle godine, neposredno po završenoj žetvi, cena je iznosila 16, a kasnije je porasla na 19 dinara po kilogramu. Za Radio Televiziju Caričin grad, Vesna Mihajlović. Prema projektu kojim se uređuje prostor od 7,64 ara u okviren Bulevarom Oslobođenja, ulicom Koste Stamenkovića, Stojana Ljubića i rekom Veternicom, Leskovački gradski trg biće između modne i robne kuće i na njemu više neće biti ni jednog spomenika. Kako izveštava Jug Medija, oni će biti izmešteni po obodima. Novina je i to da će na keju pored Veternice kod zgrade osmospratnice biti amfiteatar. Radovi na rekonstrukciji trga trebalo bi da počnu ove godine. Iz lokalnog budžeta izdvojeno je 50 miliona dinara, ali to nije konačna cifra. Kako prenosi Jug Medija, spomenik Kosti Stamenkoviću biće povučen dublje u park, a spomen ploča Jovanu Diskiću, gradonačelniku Leskovca s početka 20. godina prošlog veka, prebačena preko puta Narodnog muzeja. Na istom mestu planirana je bista Nikole Tesle i replika njegovog čuvenog tornja, a deo oko spomenika oslobodiocima biće uređen. Spomenik Tomi Zdravkoviću biće na keju pored Veternice ispod osmospratnice, gde se u perspektivi planira amfiteatar. Na platovu ispred Narodnog muzeja, gde je nedavno posečeno 6 stabala, bit će izloženi veći eksponati iz Caričinog grada i drugih arheoloških nalazišta, ali i 2 topa iz Drugog svetskog rata. Na tom mestu planira se sadnja 22 stabla. Za razliku od mnogih koji se u sve razumeju, ja dopuštam da struka da poslednju reč. Na konkurs je stiglo preko 20 radova, neki od njih su potpisali doktori nauka i apsolutno nijedan nije predvideo da se na trgu nađe bilo koji spomenik, pa ni spomenik Tomi Zdravkoviću, kaže za Jug Mediju gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Na ovom projektu kojim se uređuje prostor od 7,64 ara, uokviren Bulevarom Oslobođenja, ulicom Koste Stamenkovića, Stojana Ljubića i rekom Veternicom, rađeno je 2 godine. Ono je delo arhitekata Direkcije za urbanizam i izgradnju Leskovac, ali su uvažena i predložena idejna rešenja s konkursa predlozi građana, a bio je angažovan i konsultant. Trg će imati 30% zelenila, krasiće ga druga, veća fontana i 2 sata koji će osim merenja tačnog vremena, temperature i vlažnosti vazduha služiti i za oglašavanje, a park u pozadini će biti obogaćen novim drvećem. Od postojeće, guste i starosno neujednačene vegetacije je zadržano 280 stabala, visokih četinara, visokih i srednjih lišara i 20 grupacija šiblja. Izuzetno je mali broj drveća i žbunja zbog starosti i lošeg zdravstvenog stanja predviđen za uklanjanje, ističe direktor Direkcije za urbanizam i izgradnju Milenko Milenković. Radovi na rekonstrukciji trga trebalo bi da počnu ove godine. Iz lokalnog budžeta izdvojeno je 50 miliona dinara, ali to nije konačna cifra. Danas je završen i drugi krug upisa u srednje škole. Na području našeg okruga, kako su nam rekli u školskoj upravi u Leskovcu, 60 slobodnih mesta ima u školi za tekstil i dizajn, koja je u prvom roku popunila polovinu kvote, dok je u poljoprivrednoj školi od planiranih 90 ostalo 51 nepopunjeno mesto. Medicinska i ekonomska škola u Leskovcu nemaju ni jedno slobodno mesto, a slična situacija je i sa Leskovačkom i Vlasotinočkom tehničkom školom, kao i sa srednjim školama na području Lebana, Bojnika i Grdelice. Učenici popunjavaju listu želja za preostala slobodna mesta, konačni rezultati biće poznati 15. jula. Pobednici i igara na vodi Leskovačkog karnevala, četvoročlana porodica Mihajlović, besplatno će 10 dana letovati u Grčkoj, prenosi Jug Medija. Jelena i Dalibor i njihovo dvoje dece Jakov i Saša bili su najspretniji u ovim igrama, čije je suština da se vezani hoću ili nošenjem čaše zubima staklena posuda što više napuni vodom. Ovo su 5. po redu igre na vodi u okviru Leskovačkog karnevala, a Mihajlovići učestvuju svake godine. Posle njih u takmičarskim veštinama oprobala su se i deca iz savetovališta za mlade,
koje ove godine slavi 20 godina rada. Svi takmičari su u svojim kućama otišli sa nagradama, paketima turističke organizacije Leskovac. Za Radio Televiziju Caričin grad, Vesna Mihajlović. Od kulturnih dešavanja na području našeg okruga izdvajamo sljedeća. U holu na drugom spratu Leskovačkog kulturnog centra večeras će biti otvorena izložba radova profesora i doktoranata Fakulteta likovnih umjetnosti Sofije. Postavka pod nazivom Postmoderne priče obuhvata dela 10 autora i deo je projekta saradnje Univerziteta Sveti Kliment Tohrijski i Leskovačkog kulturnog centra. U okviru Porečanskog leta u 20 sati će u Domu kulturu u Vučju početi projekcija dokumentarnih filmova Moby Dick, Zemlja koja plovi i Mala gospodina autora Nebojše Ilića Ilketa iz Vlasotinca. Organizatori manifestacije podsjećaju da se u pratećem delu programa Porečanskog leta održavaju i turniri u malom fudbalu i basketu. A u okviru Vlasotinačkog leta večeras na platou ispred Galerije kulturnog centra bit će otvorena izložba slika Skobeljići grad. Planirano je da na istom prostoru nastupi i dečije pozorište Zvonce iz Niša sa predstavom dečije igravije. Za televiziju Caričin grad, Bratislav Lakić. U protekla 24 sata na području Leskovačke policijske uprave nije bilo registrovanih događaja narušavanja javnog reda. Evidentirana je jedna saobraćena nezgoda u Leskovcu u kojoj je jedna osoba zadobila lakše povrede, dok se pričinjena materijalna šteta procenjuje na oko 10.000 dinara. Pripadnici saobraćene policije su primjenom odredaba Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima zadržali vozača koji upravljao vozilom u stanju teške alkoholisanosti. Registrovan je jedan požar na otvorenom prostoru u Medveđi u kojem nije bilo povređenih osoba, dok je iznos pričinjene materijalne štete neznatan. Sada slijedi izveštaj Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Danas nas očekuje osetno svežije vreme, a samim tim i prijatniji uslovi za vožnju za razliku od prethodna dva dana. Van gradskih sredina saobraćaj umerenog intenziteta, a zbog turističke sezone osetno pojačan na putevima koji vode ka Crnoj Gori i Makedoniji. Trenutno bez dužeg zadržavanja na naplatnim rampama i na graničnim prelazima. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije podsjećaju vozače da obrate pažnju na signalizaciju ukoliko žele da se iz pravca Beograda isključe na Požarevac. Ovo isključenje je zatvoreno, a saobraćaj se usmerava na prethodno isključenje za Smederevo. Na autoputu, na deonici između Malog Požarevca i Ralje, na snazi je izmenjen režim saobraćaja i to na više mesta, a ovi radovi zahtevaju veću opreznost i više tolerancije ukoliko dođe do zastoja. Podsjećamo da su kod petlje Batajnica završene i u saobraćaju otvorene desna kolovozna traka u punom profilu smer Novi Sad-Beograd-Dobanovci i leva kolovozna traka Beograd-Dobanovci-Novi Sad. Također u funkciji je i uključenje na autoput iz pravca Zemuna ka Dobanovcima, dok će u večernjim satima biti otvoreno i isključenje sa autoputa smer Dobanovci-Zemun i smer Novi Sad-Zemun. Molimo sve učesnike u saobraćaju da obrate pažnju na postavljenu privremenu saobraćajnu signalizaciju, budu oprezni i u vožnji povedu računa o bezbednosti radnika koji izvode radove. Danas su predviđene dve obustave saobraćaja u okviru izgradnje koridora 10 Niš-Pirot na delu kod Čiflika i to u vremenskim intervalima od 9 do 11 i od 14 do 16 časova. Prema poslednjim podacima Uprave granične policije, trenutno nema dužih zadržavanja na našim graničnim prelazima za putnička vozila. A prema podacima Operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima je evidentirano 99 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 45 osoba teže i lakše povređeno, a nažalost i jedna osoba je smrtno stradala. Na put krećite isključivo odmorni i tokom vožnje pravite češće pauze. A naravno, vozači koji imaju našu člansku karticu mogu računati na besplatnu, brzu i pouzdanu pomoć na putu, bilo da su u Srbiji ili inostranstvu. Za dodatne informacije o članskim pogodnostima posjetite naš sajt amss.org.rs ili nas pozovite na dobro poznat broj 1987. Svim vozačima želimo srećan put. Nakon vrelih tropskih dana u našoj zemlji bilo je osetno svežije sa temperaturama nižim i do 10 stepeni. Prema podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda u Srbiji sutra temperatura do 28 stepeni. Thank you.
Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili u informativnoj emisiji Dan, radio televizije Caričin grad. Prijetno.